120 sekundi. Televizije Banat. Poštovani gledaoci, dobar dan. Moje ime je Marija Trišić, a ovo su Vesti dana. 39. sednica Skupštine grada Vršca zakazana je za sutra, a zasedanje počinje u 9 sati. Na dnevnom redu je 10 tačaka koje se uglavnom odnose na rešavanje imovinskih odnosa, a odbornici će razmatrati i predlog projekta javno-privatnog partnerstva za rekonstrukciju, racionalizaciju i održavanje sistema javnog osvetljenja primjenom mera uštede energije na teritoriji grada Vršca. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika ponudila je u jednogodišnji zakup 106 hektara zemljišta vršačkog preduzeća Virt u stečaju. Minimalna prihvatljiva zakupnina iznosi 1,3 miliona dinara, a pisane ponude se mogu dostaviti do 15. oktobra. Na inicijativu lokalne samouprave opštine Bela Crkva rekonstruisano je i uređeno autobusko stajalište u rasadniku. Radove je sprovelo javno autotransportno preduzeće Bela Crkva u saradnji sa javnim komunalnim preduzećem Belocrkvanski komunalac. Postavljen je novi krov, nova konstrukcija, asfaltirani prilazi ka stajalištu i postavljene su nove klupe unutar stajališta. U galeriji Doma vojske Kulturni centar Vršac u saradnji sa Austrijskim kulturnim forumom i Požarevačkim narodnim muzejom predstavio je dokumentarnu izložbu Požarevački mir. Izložba može da se pogleda do 7. oktobra. Beogradska filharmonija i Japanska ambasada u Srbiji organizovali su u Vršcu koncert japanskog umetnika Yusuke Irie. Ovaj poznati japanski muzičar svira shakuhachi flautu izrađenu od bambusa i nastupao je u više od 30 zemalja sveta, a priliku da ga čuju imali su još samo Beograđani. Sutra od 8.30 do 13.30 bez struje će u Banatskom Sokolcu ostati Pašnjačka ulica celom dužinom, ulica Svetozara Markovića i Vuka Karadžića. A do kraja dana oblačno sa kišom, najviša temperatura u Vršcu 19 stepeni. Naredne vesti na programu su za sat vremena. Hvala na pažnji. 120 sekundi. Televizije Banat.